Grejna sezona protiče bez većih problema u gradu Zrenjaninu. Zbog visokih temperatura, gradska toplana greje u jutarnjim časovima, dok se u ostatku dana ne greje zbog toplog vremena. Grejna sezona zvanično bi trebala trajati do 15. aprila ukoliko vremenski uslovi ne budu bili drugačiji, odnosno ukoliko temperature ne budu bile niske, ali kao što vidimo, dakle, letnje vreme je napolju. Što se tiče cene gasa, da podsjetimo sugrađane da se od 2. aprila primenjuju nove cene gasa. Cena gasa za domaćinstva bez obračunatog PDV-a je 37,33 dinara po kubnom metru, a nova cena za one potrošače koji su na mreži ispod 6 bara, ostalim dakle kategorijama kupaca na ovoj mreži, cena je 34 dinara, 78 para. Za kupce na mreži od 6 do 16 bara ta cena je 33,89 dinara. Podsjetit ćemo dakle naše sugrađane da svoje reklamacije mogu prijaviti na broj besplatan 0800 333 004, ili te reklamacije mogu uložiti pismenim putem na adresu Rade Končara broj 10. Grejanje u narednom periodu će zavisiti od vremenskih prilika. Ukoliko temperature budu visoke, redukovano će biti grejanje, a ukoliko budu niske, produžit će se u zavisnosti od potrebe.